Poštovani gledalci, dobroveče, pratite još jedno izdanje Hronike. Na graničnom prelazu Gradina sprečen je pokušaj da se preko granice prenese manja količina narkotika. Iz veterinarske klinike Pirot obaveštavaju da nedostaju vakcine za preventivne bolesti kod krupne stoke. Festival pod nazivom Plastika za muziku biće održan u petak i subotu na gradskom kupalištu od 20 sati i 30 minuta. Ostanite sa nama, na početku Hronike gledamo vesti dana. Krajem godine početak radova na elektrifikaciji železničke pruge Niš-Dimitrovgrad. Sanacija regionalnih putnih pravaca oštećenih tokom radova na izgradnji koridora 10. Avanturistički festival u kanjonu reke Jerme od 14. do 18. avgusta. Nekada smo imali jedne druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. U narednim minutima govorimo o aktuelnim temama. Do kraja godine počeće radovi na rekonstrukciji, modernizaciji i elektrifikaciji pruge Niš-Dimitrovgrad. Ovo je nedavno najavila tokom boravka u Pirotskom okrugu potpredsednica vlade i ministarka saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Zorana Mihajlović. Pored izgradnje koridora 10, obnavljanje regionalnih pruga je još jedna značajna investicija u putnoj infrastrukturi. Ministarka saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Zorana Mihajlović kaže da pored toga što je u prethodne 4 godine izgrađeno oko 300 km autoputeva, Srbija ulaže i u železnički saobraćaj. Tokom nedavnog boravka u Pirotskom okrugu najavila je da će u četvrtom kvartalu ove godine početi radovi na rekonstrukciji, modernizaciji i elektrifikaciji pruge Niš-Dimitrovgrad. Projekat je vredan 268 miliona evra. Najvećim delom finansiraće se sredstvima Evropske investicione banke. Umeđu vremenu do današnjeg dana radilo se kako na izboru konsultanta, tako isto i na planskim osnovima i dokumentaciji. Informacija za vas, srpska strana počinje u četvrtom kvartalu ove godine radove, dakle na rekonstrukciji i elektrifikaciji ove pruge. To je inače na našoj teritoriji jedini deo koridora 10 koji nije elektrifikovan. Mi se nadamo, odnosno po ugovorima i po raspisivanju drugih tendera, do 2024. najkasnije bi se moralo biti gotovo, ali vidjet ćemo. Moram priznati da sa bugarske strane je taj reljef, odnosno teritorija, mnogo komplikovanija u jednom delu nego sa srpske strane. Ministar transporta, informacionih tehnologija i komunikacija Bugarske Rosen Željaskov kaže da će radovi na pruzi sa bugarske strane sporije teći zbog konfiguracije terena, ali da će biti završeni do kraja 2025. godine, kada očekuje da vozovi saobraćaju na ovoj relaciji brzinom od 160 km na čas. Proces je izgrađen na trasetu od Sofije do Srbije će se zbog malo komplikovanijeg reljefa oko deonice oko grada Dragomana raditi malo više, pa će uglavnom biti završena pruga do 2025. godine. Program je prilot u 2021. godina. Jedna od faza radova u okviru ove investicije je i izgradnja železničke obilaznice oko Niša. Vi znate da je pre izvesnog vremena počela rekonstrukcija, tačnije u februaru, vrlo važnog puta, odnosno pruge koje od Niša vodi ka istoku Srbije i dalje ka Zaječaru. Nišu će to i tekako značiti s obzirom na to da tu prugu ne koriste samo putnici, već i teretni saobraćaj. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić ističe da je pored elektrifikacije pruge važno i uređenje pružnih prelaza. Očekuje nas elektrifikacija pruge Niš-Dimitrovgrad, ali ono što je za Pirot posebno važno jeste zaštita svih pružnih prelaza od eventualnih nezgoda. Imali smo, nažalost, prilike da vidimo u prošlosti dosta nezgoda na pružnim prelazima, da ne rade rampe i tako dalje. Znači, jednostavno naš nulti zahtev će biti prilikom elektrifikacije pruge zaštita svih pružnih prelaza, ne samo kroz grad, nego kroz teritoriju čitave opštine. Modernizacija pruge Niš-Dimitrovgrad važan je projekat kako za putnike, tako i za transport robe i regionalno povezivanje.
Ministarka Mihajlović je tokom ove posete izjavila i da očekuje da će svi lokalni i regionalni putevi koji su oštećeni tokom izgradnje Koridora 10 biti popravljeni u skladu sa ugovorenim obavezama jer je to jako važno za građane. Ministarku su čelnici lokalne samouprave obavestili o lošem stanju važnih magistralnih i regionalnih saobraćajnica koje povezuju Pirot sa ostatkom Srbije. Izgradnja koridora 10 je od velikog značaja za Pirot, ali su za Piroćanci isto tako važni i lokalni putevi i regionalni putni pravci koji ih povezuju sa ostalim opštinama i granicom. Kaže Vidojko Panajotović i dodaje da stoji obećanje ministarke Mihajlović za sanaciju 4 regionalna putna pravca na našoj teritoriji. I mi imamo obećanje da ćemo sad krajem ove godine, znači oktobru, novembru, početi sa sanacijom tih putnih pravaca. Znači put Sadiko Bunar, Selo Blato, od Pirota do 600 km do kanjona gore do Kitke, i stvarno je put u takvom stanju da maltene nije više ni za upotrebu, od Njažvačke ulice do Sopotske petlje i jedan deo pored manastira Sukova prema Zvonačkoj banji. To je ono što smo dobili obećanje od njih i ja očekujem da se to ispuni. Reč je o regionalnim putevima ka Gornjem Visoku, zatim pravcu preko Cerove i Knjaževca ka Sokobanji, magistralnom putnom pravcu koji do Leskovca vodi preko Blata i regionalnom putu koji preko Sukova Pirot povezuje sa opštinom Babušnica. Međutim, to nije sve. Dobra vest je da će 1. oktobra početi radovi na izgradnji Sopotske petlje, koje će sela koje gravitiraju na Staroj planini povezati sa koridorom 10. Tako da smo i dobili to obećanje da će to od prvog sada da se krene, to je stvarno velika investicija. Ali nije ni naša greška. Tamo gravitiraju 17 sela plus Stara planina, želimo da otvorimo Staru planinu, a ja kad bi želao da odem do Staričinja ili do Bele Palanke, ja moram da idem u Pirot, da povećam za 15 km, znači čim dođem do ovdje sam već stigao za 15 km u Bele Palanku. To je samo jedan od primjera. Panajotović naglašava da se lokalna samouprava trudi da sve što je u njenoj ingerenciji rešava, ali da je mnogo toga u nadležnosti državnih institucija. Ali Stara planina i najveći deo Stare planine je na našoj teritoriji. Mi imamo i Zavojsko jezero, nažalost, koga ne koristimo sad. To je već pitanje. I treba stavimo prst na glavu da vidimo zašto služi Zavojsko jezero. Da želimo da proizvodimo struju, da pravimo turizam ili da služi za pijaću vodu. Ali to mi ne možemo sami da rešimo, moramo da rešimo sa institucijama ovog sistema, ove države. Inače, evo sad bi niko ne koristi Zavojsko jezero. Nemamo bazen za kupanje. Nišava nam je kakva je, pa nemo svi pare da nam more. Inicijativa treba da krene iz Pirota, ali rešenje je u rukama države, kaže Vidojko Panajotović. Na graničnom prelazu Gradina sprečan je pokušaj da se preko granice prenese manja količina narkotika. Prekršaj je otkriven u automobilu francuskih registracija kojim je bračni par turskih državljana sa dvoje maloletne dece putovao iz Francuske ka Turskoj. Kesice sa oko 60 grama hašiša otkrivene su u džepu i pojasu pantalona vozača. Ali nacionalne službe za zapošljavanje obaveštavaju da je danas preko poštanske štedionice isplaćena redovna novčana naknada za jun nezaposlenim licima. Sutra je isplata privremene novčane naknade licima koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. Nedostatak vakcina za preventivne bolesti kod krupne stoke uticao je da se kasnije u primjeni programa vakcinacije koji je utvrdila Uprava veterine nadležnog ministarstva. Problem je najizraženiji kada je reč o tuberkulinu koji se koristi za dijagnostičko ispitivanje na tuberkulozu kod goveda. Nedostatak tuberkulina stvorio je probleme vlasnicima stoke i veterinarskoj klinici, kaže direktor ove ustanove dr. Dejan Živić. Ovo ispitivanje je važno zbog prodaje mleka, napominje dr. Živić i dodaje da se tuberkuloza upravo na taj način i prenosi. Prema programu vakcinacije posao je trebalo završiti u maju, ali je stiglo 1000 doza vakcine manje od potraživane količine. Program mera radimo u aprilu i maju, znači trebali smo već da završimo, ali zbog kašljenja sa isporukom tuberkulina akciju smo počeli 6. juna.
Trebali smo tad 5000 doza, dobili smo 4000. Pre toga smo bili dužni 400 doza, tako da smo imali samo 3600. To smo uradili u narednih 10 dana, bili smo fokusirani na gazdinstva sa velikim brojem stoke i na prigradska naselja gde je gro životinja. Posle toga smo ostali bez tuberkulina, slao sam dopis institutu jer od instituta dobijemo tuberkulina, žalostni do današnjeg dana nismo dobili tuberkulin, tako da smo stali sa ovom akcijom. Doktor Živić kaže da očekuje narednih dana oko 500 doza vakcine tuberkulina i nastavak akcije. Uvoz novih količina vakcine najavljen je u avgustu, tako da će one u veterinarsku kliniku Pirot stići tek septembra, tako da će tek tada biti moguće ispuniti program vakcinacije donet od strane Uprave veterine nadležnog ministarstva. Doktor Živić apeluje na vlasnike da obrate pažnju na moguće posledice. I ovom prilikom bi apelovao na građane, znači na ljude koji čuvaju životinje, znači na stočare, i molio bih da ne prodaju telad bez TBC-a. Biće pojačana kontrola inspekcije, da ne bi plaćali kaznu. Kazna je prvi put 6000, drugi put već ide na 11000, treći put mogu da ostanu i bez aktivnog statusa gazdinstva. Takođe, znači preko 3 mjeseca, znači telad, znači moraju da budu vakcinisana protiv bolesti plavog jezika. Tu je još veći problem, zato što se radi dvokratna vakcinacija, jednom pa za 28 dana. Iako ne prodaju tad telad do 3 mjeseca, ulaze u tu situaciju gdje moraju da vakcinišu telad dva puta. Ta telad porastu, onda pada im cena, nadkupci im nalaze manu da su telad prestara, prevelika. Doktor Živić napominje značaj preventivnih mera i dodaje da je važno da vlasnici stoke vakcinišu svinje protiv kuge i izvrše njihovo obeležavanje zbog mogućnosti da se naredne godine pojavi virus svinjske afričke kuge koji ove godine prisutan u susednoj Bugarskoj. Drugi avanturistički outdoor festival u kanjonu reke Jerme biće održan od 14. do 18. avgusta. Organizator festivala je avanturistička mreža. Manifestaciju su podržali i javno preduzeće Srbija šume i turističke organizacije Pirota, Babušnice i Dimitrovgrada. U kanjonu Jerme, koji mnogi nazivaju i srpskim koloradom, i ove godine okupit će se ljubitelji prirode iz Srbije i inostranstva. Tokom petodnevnog avanturističkog festivala za učesnike je organizovano 20 programa prilagođenih i deci. Među njima planinarenje, sportsko penjanje, spuštanje užetomni stene, planinsko trčanje i planinski biciklizam, avanturistička trka sa preprekama za najmlađe, ali i kreativne, umetničke i ekološke radionice. Festival traje 5 dana. I u okviru festivala mi našim posjetiocima nudimo preko 20 različitih programa koji obuhvataju outdoor aktivnosti, kulturno-umetničke radionice i radionice vezane za ekologiju. Svi ti programi su prilagođeni različitim starosnim strukturama gde mogu učestvovati i deca, ali i stari ljudi. Prijavljivanje učesnika za ovogodišnji festival je do 1. avgusta na sajtu neat-srbija.com. Jerma svojim tokom spaja Pirot, Babušnicu i Dimitrovgrad. Festival podržavaju i turističke organizacije ovih lokalnih samouprava. Zajednički cilj je promocija turističkih potencijala kanjona Jerme. Zadovoljstvo mi je što će se ove godine deo aktivnosti održati na teritoriji opštine Babušnica. Biće obuhvaćeni planina Ruj, Asenovo kale i Cedilka. Radujemo se saradnji svih turističkih organizacija koje zajedno dele prostor kanjona reke Jerme i nadamo se i budućoj saradnji sa svima i našom opštinom, sa gradom Pirotom i opštinom Babušnica. Turizam sam po sebi ne prepoznaje granice i mi se trudimo da sva ta dešavanja, manifestacije, trke, sportske dešavanja budu na neki način deo turističke ponude i Pirota, Dimitrovgrada i Babušnice. I minuli godina smo zajedno sa upravljačem rezervata prirode dosta radili na infrastrukturi, na turističkoj infrastrukturi.
Nastavlja se i uređenje staza i drugih lokacija u kanjonu ove reke za potrebe festivala, ali i za sve turiste tokom godine, potvrđuju i u šumskom gazdinstvu Pirot koje upravlja ovim specijalnim rezervatom prirode. Zadovoljstvo je raditi na jednom ovakvom projektu zato što se vidi da u razvoju turizma imamo jedno kooperativno upravljanje i učešće svih predstavnika svih opština, nevladinog sektora i turističkih organizacija. Nastojat ćemo da i ove godine obezbedimo neki dodatni sadržaj. Ideja organizatora je da ovim festivalom obuhvate sve turističke potencijale kanjona Jerme kroz ekološke sadržaje. Realizaciju aktivnosti u okviru ovog festivala podržalo je i Ministarstvo zaštite životne sredine. Grupa pirotskih profesora i ovog leta boravila je u Centru za učenje stranih jezika Kavilam u Višiju u Francuskoj. Ovo je bila i prilika za razmjenu iskustava i druženje sa kolegama iz celog sveta. Lađa Francuska plovi punom parom na relaciji Pirot-Viši-Clermont-Ferrand. Više od 5 godina u klupama Pirotske gimnazije svakog septembra je nova generacija učenika bilingvalnog odeljenja. U Centru za učenje stranih jezika Kavilam u Višiju i ovog leta boravila je grupa profesora iz Pirota. Pohađali su časove francuskog jezika, ali i nastavu iz pedagogije i drugih nauka važnih za posao prosvetnih radnika. Bilo je ukupno nas 9 iz Pirota, 6 profesora gimnazije, 2 profesorke iz škole Vukarađić, 1 profesorka iz škole 8. septembar. Prepodne smo imali obavezne časove jezika. Popodnevni časovi su također bili obavezni, s tim što smo imali mogućnost da biramo između više ateljeja, da li ćemo raditi pedagogiju ili ćemo raditi nešto iz svoje struke ili pripremu za ispit. Prezadovoljni smo naravno radom tamo. Svi smo mi napredovali i nakon ovih 15 dana provedenih tamo smo se vratili sa višim nivom znanja u odnosu na ono što smo otišli, što rekoh može da se vidi iz sertifikata koje smo dobili. Zahvaljujući ovom usavršavanju profesora, đaci bilingvalnog odeljenja nastavu i sve većeg broja predmeta slušaju i na francuskom jeziku. Tokom boravka u Centru Kavilam, profesori su na internacionalnoj večeri predstavili i tradiciju Srbije kroz muziku. A profesori i studenti iz celog sveta, osim što su zaigrali kolo, bili su veoma zainteresovani i za gastronomske specijalitete pirotskog kraja. Mi smo se lepo pripremili ove godine i poneli naše specijalitete iz pirotskog kraja, ali koji na kraju krajeva prezentuju i Srbiju. I mogu vam reći da je naš štand bio najposećeniji, da su svi oduševljeni i ajvarom, i pinđurom, i peglanom kobasicom, i kačkavaljem. Čak smo pravili i kačamak. Sa tradicijom i kulturom Srbije i Francuske, đaci gimnazije i škole iz Clermont-Ferrana upoznaju se duže od deceniju kroz međusobne posete koje su deo saradnje dve škole. Kao što sam najavila malo pre, festival pod nazivom Plastika za muziku biće održan u petak i subotu 26. i 27. jula na gradskom kupalištu. Program počinje u 20 sati i 30 minuta. Tim povodom večerašnji gost Hronike je Marko Filipović, inače organizator ovog festivala i osnivač pirotskog benda pod nazivom Masol i Piper, jesam lepo rekla. Tako je. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas naš. Hvala na pozivu. Dakle, u pitanju je festival koji će trajati 2 dana, festival rock'n'rolla, da tako kažem. Kada je prvi put organizovan ovaj festival i uopšte odakle ideja za ovakav naziv? Festival je prvi put organizovan 2011. godine, čini mi se, kao ideja da se pirotski neki bendovi skupe jednom godišnje i predstave pirotskoj publici. Naziv je nastao sad, da li manjak kreativnosti ili način da se, ajde da kažemo, malo osvrne na ekološki značaj plastike i reciklaže, tako da smo neko zajedno
smislili to i neko postane bilo i glupo iskreno da ga menjamo. Nakon toga 5 godina nismo pravili festival, da bi 2016. godine nastavili opet tradiciju do dan danas. Evo, sada je peta plastika za muziku jubilarna. Dakle, kao što sam rekla, festival će biti održan na gradskom kupalištu koje inače neće raditi do kraja leta za kupače. Ko vam je potpomogao u samoj organizaciji da bi sve ispalo ovakvog karaktera? Mnogi su nam pomogli, pre svega Omladinska zadruga, zatim Dom kulture, pozorište Pirot, He Pirot koji nam je dao dozvolu da ta 2 dana imamo ovaj festival. Zatim komunalac takođe, tako da eto, svi zajedno, zajedničkim snagama smo uspjeli nekako da napravimo da to ima smisla za tih 2 dana. Festival počinje u petak, trajaće i u subotu, kao što sam rekla, od 20 sati i 30 minuta obe večeri. Pirotska publika imaće prilike i moći će da uživa u muzici izvođača rock'n'rolla. Pa recite nam, ko će sve učestvovati u okviru ovog dvodnevnog programa od izvođača i jesu li to samo pirotski bendovi ili ima i bendova sa strane? Nisu, ukupno je 13 bendova, 3 benda su iz Beograda, jedan je iz Knjaževca, ostali su pirotski bendovi. U suštini da, jeste najviši osvrt ka rock'n'rollu i toj nekoj muzici uživo izvođenje. Zatim možda neki podžanr rock'n'rolla kao što je recimo metal, ali u suštini je to tako. 13 bendova, 7 bendova je prvo večeri, Savetolište, Mrgud, Midnight Train iz Beograda, Fort Legacy, Filters iz Beograda, Good Old Bastards iz Knjaževca i Underground, naš bend. Zatim u subotu 27. Glazbić, Unlimited, Momčilo Zmaj, Maz Soli Piper, Snuff Tuff iz Beograda i Burning Leaf. Kolika je cena ulaznice? Cena ulaznice je, pošto smo mi 2011. krenuli sa tom idejom da bude cena ulaznice prazna plastična ambalaža, tako da eto, peti je put jubilarni, opet smo uzeli tu ideju, tako da je cena ulaznice prazna plastična ambalaža na ulazu ili simboličnih 50 dinara. Malo pre smo spomenuli u priči i vaš bend pod nazivom Maz Sol i Piper. Hoćete li vi nastupiti i kada, u petak ili u subotu? Hoćemo, da, drugo veče. To je autorski bend, neki autorski rock sa tekstovima na pirotskom jeziku. Imamo nekih obrada isto, tako da biće jako dobar line-up za obe večeri. U suštini varira između autorskog roka i metala, ali najviše je osvrt na rock'n'roll ove godine i na autorskim bendovima. Oni imaju prednost i uvek su imali kod nas. Eto, da vas ujedno pitam, znam da već unazad danima vežbate i pripremate se za predstojeći nastup na gradskom kupalištu, ali na čemu trenutno radite sa bendom i članovima? Trenutno radimo na probama, to nam je nekako prioritet, pošto svaki godine svako radi nešto drugo, privatno i bavi se čime se god bavi, onda kad dođe ovaj period svi dođemo u naš lepi grad, Omladinska zadruga nam svaki godin izađe u susret i da nam mesto za probe, tako da se mi tradicionalno sakupljamo nekih mjesec dana pre plastike festivala da probamo i da se družimo, tako da odatle i sam festival dobio ideju samog tog druženja od pre par godina i unazad pre toga. Hvala vam na večerašnjem gostovanju. Eto, nama ostaje još jednom da podsjetimo gledaoce da se festival održava po 5. put, je li tako? 5. jubilarni, tako je. U petak i subotu na gradskom kupalištu sa početkom od 20 sati i 30 minuta. Vam još jednom hvala što ste bili naš gost. Hvala vam što ste me pozvali. Prelazimo na sportske vesti. Radnički sutra igra 5. trening utakmicu u sklopu priprema za novu sezonu. Pošto je ekipa Moravca iz Mrštana otkazala utakmicu, protivnik Belih biće ekipa Jedinstva iz Bošnjaca. Susret na gradskom stadionu počinje u 17 sati i 30 minuta.
AKK Pirot nastavlja saradnju sa iskusnim Miodragom Stojanovićem, Skansijem i u predstojećoj sezoni, saopšteno je iz kluba. Navode da će Stojanović nesumnjivo i ove sezone biti jedan od najvažnijih članova ekipe. Ovo će Stojanoviću biti 17. sezona u dresu matičnog kluba. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večeras. Od 20 sati i 30 minuta možete pogledati i drugi dnevnik. Hvala na pažnji i ostanite uz televiziju Pirot.